Ako ste osoba koja izdvaja više od 10% svog budžeta za električnu i toplotnu energiju, onda ste energetski siromašni. Tako kažu stručnjaci u ovoj oblasti, koji tvrde da je 50% građana naše zemlje u toj kategoriji, što su pokazale i analize. Dobar procenat stanovništva treba hitnu pomoć. 10% domaćinstava Bosne i Hercegovine treba nužnu pomoć u rešavanju energetskog siromaštva da bi imali uslove u kojim žive da zadovolje svoje potrebe i za stanovanjem, i za edukacijom, i za zdravljem i svim drugim socijalnim komponentama. Pomoć bi ubrzo mogla stići na adrese domaćinstava u Federaciji Bosne i Hercegovine zahvaljujući podršci Evropske unije. Izdvojena su 64,5 miliona maraka. Javni poziv za ovu pomoć bit će objavljen u ponedjeljak, a mogli bi je dobiti korisnici stalne novčane pomoći, dječjeg dodatka, samohrani roditelji i penzioneri sa srazmjernom i minimalnom penzijom. Kategorija penzionera do iznosa srazmjerne penzije bi trebala da dobije jednokratno do 300 konvertibilnih maraka, a ostale tri kategorije do 600 konvertibilnih maraka, u zavisnosti koliki broj bude domaćinstava koja imaju pravo. A pravo, prema procjenama ovog ministarstva, ima oko 109.000 domaćinstava. No to je, kako naglašavaju stručnjaci, tek kratkoročna mjera za stanovništvo. Potrebno je načiniti dugoročna rješenja. Gračanica je jedna od lokalnih zajednica koja je krenula u tom smjeru i usvojila lokalni akcioni plan za ovu problematiku. Koji će u periodu 23. do 27. godine sprovesti više od 16 mjera za smanjenje tog pomenutog siromaštva. Same te mjere o kojima ćemo govoriti može na panelu se odnose i na edukacije građana, znači na koji način mogu sami sebi da pomognu. I osim tih edukacija postoje također konkretne mjere koje se odnose na sufinansiranje troškova građanima električne energije u zimskom periodu i sufinansiranje troškova grijanja. Slične mjere imala je Tuzla. Mi to već dugo godina radimo kroz jednokratne novčane pomoći. Dakle, tu radimo i sufinansiranje režijskih troškova. Nabavka uglja je bila donedavna, ali smo, evo, čini mi se, prošle godine ukinuli tu mjeru i ogreva. U Kalesiji su mapirali oko 1100 energetski siromašnih domaćinstava. Nisu ih direktno novčano pomagali, ali su im pružili podršku za aplikaciju na projekte viših nivoa vlasti. I mi smo na taj način pomagali našim energetsko siromašnim domaćinstvima da oni apliciraju, da oni pripreme tu dokumentaciju i da oni mogu biti na neki način osviješteni kako i na koji način sami sebi da pomognu da izađu iz te energetske siromašnosti. Ti projekti se odnose na sufinansiranje nabavke novih uređaja za zagrijavanje prostora ili utopljavanje objekata. Svjesni su i u vladinom i nevladinom sektoru da ovakve mjere iziskuju više novca, pa će proces rješenja problematike energetskog siromaštva u Bosni i Hercegovini dugo trajati.